Od 1. januara sledeće godine počinje puna primjena novog zakona o transfuziji. Prema odredbama novog zakona, krv će se prikupljati, testirati, procesirati i distribuirati u 5 ovlašćenih institucija, a to su Institut za transfuziju krvi Srbije kao najveća ustanova ovog tipa u zemlji, Pokrajinski zavod u Novom Sadu, Zavod za transfuziju krvi u Nišu i Zavod u Kragujevcu koji je u fazi osnivanja. 5. ustanova ovog tipa je Institut za transfuziologiju VMA. Pored toga, više od 40 bolnica u Srbiji postaju banke krvi. Postavlja se pitanje šta će biti sa transfuzijom opšte bolnice Užice. Preduzeli smo sve ispred zdravstvenih radnika, odnosno zdravstvenog centra i opšte bolnice. Odavde je otišla inicijativa da pokušamo na sve načine zajedno sa lokalnom samoupravom i Skupštinom grada Užica da u narednom periodu se izborimo da transfuzija opšte bolnice Užice ostane u okviru opšte bolnice Užice, a ukoliko je i moguće da postane 6. zavod u Srbiji. Reorganizacijom Užičke transfuziološke službe svi stanovnici koji dobijaju usluge transfuzije Užičke bolnice izgubit će mnogo ako se ima u vidu da ta transfuzija svojim uslugama pokriva ceo Zlatiborski okrug. Sigurno da i oni koji su odradili i napravili takvu reorganizaciju će nam ponuditi mogućnosti kako i na koji način će se trebovati i transportovati ta krv, ali u svakom slučaju se nadam da ćemo uspeti da svi zajedno, kažem, sa lokalnom samoupravom, sa Ministarstvom zdravlja i svima pokušamo da transfuziološka služba opšte bolnice ostane i dalje u okviru zdravstvenog centra, odnosno opšte bolnice Užice. Postavlja se pitanje zašto je došlo do ovih promjena koje između ostalog podrazumevaju drugačiji način prikupljanja krvi. Oni koji su zakon inicirali objašnjavaju da je cilj centralizacija, pre svega u smislu testiranja krvi. Namera je da se krv testira po najvišim standardima, jer da bi bila apsolutno bezbedna, ona zahteva određenu opremu koja je vrlo skupa, a jasno je da nema mogućnosti da više od 40 bolnica ima tu vrstu opreme. U ovom novom sistemu postojaće savremeni oblik testiranja NAT. Ta tehnologija će biti na institutu u Beogradu i sva krv koja se bude prikupila na teritoriji Srbije proći će kroz NAT sistem. Zakon predviđa informatičko umrežavanje svih centara i bolničkih ustanova, što će omogućiti praćenje zaliha i potreba za jedinicama krvi.